Ljubav prema psima u porodici Borić datira još od djetinjstva. Sa proširenjem porodice ovaj bračni par tražio je rasu koja bi zadovoljila njihove potrebe, a prije svega bila miroljubiva i odgovarajuća za višečlanu porodicu. Zbog toga su se odlučili da to bude rasa Cane Corso, jer je to rasa koja je, kako kažu, najviše posvećena porodici i djeci. Prilično izdržljiva, bez nekih genetskih mana, bez osjetljivosti što se tiče zdravlja, laka za održavanje i u kući i u dvorištu, pogotovo za naše vremenske prilike, znači podnosi i toplo ljeta i hladne zime. Ono što bih još izdvojila kod ove rase da su odlični sa djecom. Odgajivačnica Royal Kennel bilježi brojne uspjehe na domaćem i međunarodnom nivou. Njihovi psi osvajali su mnogobrojne prestižne nagrade i pehare, a trenutno imaju dva legla. Roditelji prvog legla starije, koje ste mogli da vidite na snimku da se igraju kod nas u dvorištu, to su evropski šampion i majka je šampion Makedonije. Otac je također i šampion Srbije, a leglo koje ćete vidjeti, koje su oštenjeni prije nekih 20 dana, koji su sa mamom u kotilici, oni su također od evropskog šampiona, a majka je petostruki šampion, znači šampion 5 zemalja. Socijalizacija, odnosno navikavanje psa na različite situacije iza njegove okoline, najvažniji je proces u razvoju psihičkih osobina jednog psa. U ovoj porodici tome se posvećuje posebna pažnja. Da ih naučimo i na kućne uslove, pošto preko 90% naših kupaca, vlasnika naših pasa, drže pse u stanovima, u kućama, bez ikakvih problema, iako su to krupni psi od 50-60 kg. Trudimo se da ih naučimo na vožnju automobilom, legla koja su u ljetnom periodu, učimo ih da plivaju, znači imamo naše bazenčiće u kojima učimo pse da plivaju, imamo specijalizovane prikolice kojima ih vodimo na rijeku pa ih učimo da se ponašaju na plaži i na rijeci. Jedan od najčešćih zdravstvenih problema velikih rasa pasa su displazija kukova i lakta. Marta nam je navela neke ključne stvari koje su bitne prilikom odgajanja ove rase. Veliki uticaj, kaže, ima i genetika. Do godinu dana kukovi, odnosno zglobovi, nisu formirani. Mora da se vodi računa da se pas ne penje uz stepenice, znači mogu da silaze niz neki veći broj stepenica, ali ne smiju da se penju. Mi preporučujemo da u tom periodu do godinu dana izuzetna se pažnja posveti ishrani. Iz dosadašnjih legala najveći broj pasa je otišao u zapadnu Evropu, mada je dosta njih svoj dom našlo u Aziji i Africi, kažu Borići. Svaka porodica u koju njihov pas ode je i njihov potencijalni prijatelj, jer na taj način šire krug prijatelja, tako da psi na kraju i ne odu daleko od njih, zaključuju sa osmijehom na licu. Odnedavno Cane Corso psima društvo pravi i francuski buldoz, jer, kažu, imaju pozitivne uticaje jedni na druge.